životni standard, a djecu i buduće generacije za koje mi treba da živimo i koji su naš ponos i naša budućnost, oni su njih već zadužili 1.200.000.000 eura kod Međunarodnog monetarnog fonda. Zašto? Da isplate sebi svoje beneficije, plate i da vozaju 900 automobila gore pri federalnoj vladi, federalnim ministarstvima i agencijama. Razumijete li vi koja su to auta? To je 900 auta, to ne može odavde do željezničke stanice stati. Oni svaki dan vozaju, ljevaju gorivo i troše mobitele na naš račun. A nama umanjuju penzije, nama ostavljaju da rovimo kontejnere i tražimo milostinju i da igramo bingo, jel da se nadamo, jednog dana ćemo pogoditi, jel? Želim da vam kažem kako nas pljačkaju. Pogledajte, molim vas, sebi beneficije od općinskog vijeća Zenica povećali su, sebi plate, to jest one beneficije koje dobijaju općinski vijećnici, ništa nisu uradili. Kako mi živimo u Zenici i kakav zrak dišemo i kako nam je ovdje u ovom džehennemu, to samo mi znamo. A oni imaju oko 1000 maraka sa radom po komisijama svaki vijećnik. U Zeničko-Dobojskom kantonu gospoda je prošle godine izborne financirala izbore s naših leđa. Povećali su sa 300.000 maraka na 400.000 maraka nivo para koje je trebalo da financira njihove političke projekte da bi se dokupali ponovo vlasti. U budžetu za 2011. u Zeničko-Dobojskom kantonu ovi sad koji su sjeli prihvatili su taj isti iznos. Znači nema razlike. Kurta sjaše, murta uzjaše. Na federalnom nivou malo ko od vas vrti te podatke, pa želim javno ovdje da iznesem. Šta su nam radili? Parlament, federacije i svi ovi dole niži nivoji, skoro 16 miliona maraka su prošle godine podijelili političkim strankama. Tim istim ljudima koji se ko fol bore za nas i za našu djecu. Dok je u entitetu Republika Srpska 5.368.000, oni su skoro 3 puta manje za političke stranke odvojili. Pazite, ovo ne može sebi priuštiti ni Njemačka, ni Francuska, ni Italija, ni puno bogatije države. A oni ovdje uzimaju, uzmi šemso koliko ti je drago. Grabe ne onom lopaticom, nego onim rudarkama. Ja ne znam, ovo ne može izdržati ni jača ekonomija nego što je u Bosni i Hercegovini, gdje imamo 360.000 penzionera, imamo 530.000 nezaposlenih, imamo nekoliko stotina preduzeća koja su u procesu stečaja. Masa radnika će dočekat od sutra, preko sutra i za koji dan i u narednim mjesecima dočekat će biro. Biće puka statistika. Kad smo rekli da je u federaciji 15.814.000 maraka samo za jednu godinu uzeto, reću vam jednu stvar kako se planira federalni budžet. – 2009. godine su za političke stranke koje se bore za narod uzeli 2.291.000 samo za godinu dana. To podijeljeni 10-ak stranaka gore po sistemu, Bog sami zna kako. A da su braća složna u pljački, pokazuje prošli budžet za 2010. To je bila izborna godina. Braća po pljački su se dogovorila, koja su sjedla u federalnom parlamentu, da povećaju sa 2.291.000 na 5 miliona. Mi s naših leđa kod njih finansiramo da njima bude bolje. A mi svaki dan sve gore i gore živimo. To su lopovi, lopovi, lopovi. Treba ih javno prozivati svaki dan, ne treba im dati mira. Oni žive s naših leđa. Da bi bilo sad u 2011. godini, možete misliti sad kako se gospoda sjetila, pa će rebalansirat, pa će nešto folirat, pa će ovo, pa će ono. Sad nije više 5 miliona maraka kao eto malo da smanje, pošto je bilo prije izbora bilo 2.200.000, sad su na 4,5 miliona. Valjda će im biti dovoljno, neće povećavati u rebalansu budžeta. Sve su to narodne pare.
Zato mi imamo ovako male plate, male penzije. Penzioneri mogu prevrnuti u ovoj državi vlast, samo da znaju. Ali imam osjećaj da ih oni koji vode prave budalama, da ljudi nakon 40 godina radnog staža imaju 296 maraka penziju i da ih ti isti koji vode udruženjima penzionera, kome je federalna vlada na penzioni fond gore popljačkala oko 150 miliona maraka i nikad nije vratila. Ali ti penzioneri koji predstavljaju penzionere uglave se u koje kakve gore upravne odbore i drpaju pare. Iste te penzionere lažu pa ih onda zavlače 32 mjeseca da bi dobili 14 maraka povećanje penzije. Je to naša budućnost? Mi sada koji radimo ili koji ne radimo, mi sebe trebamo gledati, mi smo sutra ti penzioneri. Mi ovo moramo menjati. Ovako kao sirotinja ne možemo u Evropsku uniju. Sa ovoliko lopovluka, sa ovolikim kriminalom, sa ovolikim tajkunima, nigdje po kvadratnom kilometru nema više tajkuna koji sad su bogataši uz pomoć političkih stranaka koje su se financirale s naših leđa. Reći ću vam šta će se desiti u budućnosti. Evo vam tu iza ovih lipa. Tu se prave trosobni, petarosobni stanovi.